Mă obi tale, n-am ne trebuie. Nova ța, eu mă cone la un. Ali bez toga, putuje ma po egzotičnim lokacijama. Toliko egzotičnima, da ne se i modi mačak photoshopira u fotografiji. Da, a za enter challenge? S Ninom ćemo otići do Marsa. A što se nas tiče, Alek, pozdrav se po mjesecu.